Požar. Mi sada nastavljamo dalje sa pričom i pričamo o onim besplatnim programima za sve klince, Beograđane, osnovce, srednjoškolce, ali i one malo starije. Raspust za dž u Domu omladine počinje 10. januara i traje onda narednih 10 dana. Sa mnom u studiju je Milica Ševrlić ispred Doma omladine. Milica, dobro jutro, dobro nam došla. A tu je Dragan Vlajić ispred benda Bas i Stega. Dobro jutro, dobro došao. Koji će učestvovati u onom muzičkom besplatnom programu, s obzirom da ima svašta nešto, pa da krenemo od početka. Izvoli, Milica. Da, svašta nešto tokom tih 10 dana u Domu omladine Beograda u okviru programa emisija Beograd Raspust za dž. Naime, sve ovo je rezultat samoinicijative mladih Beograda i njihove rešenosti da organizuju zanimljiv i kvalitetan sadržaj za sebe i za svoje vršnjake, tako da se okupilo onako dosta nekih zanimljivih gradskih ekipa, da tako kažemo, muzičara, umetnika i mladih ljudi koji svašta nešto zanimljivo rade i prosto Dom omladine tokom tih 10 dana će biti prostor u kojem će publika, srednjoškolci, studenti, ali kao što ste rekli, možda oni malo stariji i zainteresovani za ovaj program, da provedu kvalitetno vreme. Tokom dana već negde od 15 časova kreću programi, u dnevnom programu radionice, različite tribine, potom jedan bazar najzanimljivijih gradskih brendova, a već od popodnevnih sati kreću besplatne filmske projekcije. Reč je o filmovima koji su u poslednjih godinu, dve, ali možda i nešto duže u poslednjoj deceniji postali pravi kult među mlađom populacijom. Filmovi kao što su Tilva Roš, Šišanje, Klip, pa do onih malo starijih kao što su Lepa sela, Lepo gore. Tako, filmovi domaće produkcije. Tako je, filmovi domaće produkcije su u pitanju, filmovi koje često mladi i citiraju, popularne su replike iz tih filmova, možda ih neki nisu videli u celosti ili bar ne na velikom platnu, evo sada će imati priliku za to. A možda ne i na taj način u Domu omladine u okviru akcije na jednom mestu, da. I bogat muzički program, dakle najaktuelniji DJ-evi, žurke, koncerti mladih domaćih bendova, te takozvane nove scene kao što je upravo i sastav Bas i Stega. Bas i Stega nastupa kada? Bas i Stega nastupa 12. U sali Amerikana sa Thank You Baudelaire bandom i bandom Vibrator Likverc koji je Spaniš. Šta vi svirate, u koji žanr se uklapate i zašto pozivate sve da prisustuju vašem nastupu? Pa pozivamo sve da prisustuju, zašto to onako mešavina raznih žanrova i mislim da za svakog ima da čuje po nešto. Muzika je uglavnom instrumentalna. Postoji neke stvari sa tekstovima koje su nastale u poslednje vreme, malo smo se bacili na to vokalno stvaranje. U stvari je crossover nekog post-roka, roka, punka, funka, psihodelija, ima svačega u našoj muzici i bit će sve podržano VJ-ingom, tako da će onako i audio i vizualno sve biti zanimljivo. Ono što je zanimljivo jeste, kao Milica si napomenula, da su se u stvari mladi ljudi angažovali, organizovali i napravili ceo ovaj program. Biće tu i jedna knjižara, ona pop-up knjižara. Jeste, Kulturni centar Beograda se pridružio ovoj akciji, upravo projektom pop-up knjižara koji će biti postavljena svakog dana u holu Doma omladine, ali i nekim drugim sadržajima, tako da program je zaista obima, nećemo stići, naravno pomenemo sve što se dešava tokom tih 10 dana, preporuka da zainteresovani posete naš web sajt pa da se detaljno upoznaju sa programom domomladine.org i takođe emisija Beograd je prilika za mlade ljude da se uključe u ono što mi pripremamo. S jedne strane ih pozivamo da nam se pridruže kao volonteri u ovoj akciji, bit će zanimljivog posla i iskustva za mlade, a s druge strane da prijave projekte ukoliko se bave bilo kojim vidom umetnosti, muzikom, slikarstvom, fotografijom, arhitekturom ili bilo čim drugim. Dakle, prijave mogu slati i glasanje na našoj Facebook stranici. Dakle, oni koji budu imali najviše glasova i najviše se dopadnu svojim vršnjacima dobit će priliku 20. januara da se predstave 3 muzička i 3 druga projekta.
Divno, hvala vam puno što ste bili ovog jutra sa nama. Milica Šebrlić ispred Doma omladine i Dragan Vlajić ispred benda Bas iz Tega bili su naši gosti. Još podsjećamo još jednom 10. januara, dakle počinje rasplet za dž u Domu omladine, celodnevne aktivnosti, dakle bukvalno od 15 sati pa do uveče možete da iskoristite vaše slobodno vreme, budete u Domu omladine i uživate u svemu onome što vam nudi ovaj program Rasplet za dž. Misija Beograd je u stvari naziv programa. Sve informacije naravno možete pronaći na sajtu Doma omladine, domomladine.org.